Vučkovci su naseljeno mjesto koje administrativno pripada gradu Gradačac. Dobili su naziv po potoku Vučkovac koji protiče sredinom ovog naselja. U turskim katastarskim defterima iz 17. vijeka spominje se Nahija Nenavište, a spominju se i sela koja joj pripadaju, među kojima je i selo Vučkovac. Mjesna zajednica Vučkovci prostire se na površini od oko 35 kvadratnih kilometara i trenutno ima oko 5000 stanovnika. Fudbalski klub Jedinstvo 1952 Vučkovci osnovan je sada već davne 1952. godine i sljedeće godine zabilježit će 70. godišnjicu sportskog djelovanja. Klub se trenutno takmiči u prvoj ligi Tuzlanskog kantona, gdje je prošlu sezonu završio na odličnom četvrtom mjestu. Sportski kompleks stadiona Senahid Ćeskinović Nado je impresivan, pogotovo kada se uzme u obzir da se nalazi u relativno manjem naselju. Pored osnovnog fudbalskog terena, koji je odlično održavan i pripremljen za fudbalske utakmice, sportski kompleks može se pohvaliti prilično velikim tribinama koje su uglavnom natkrivene, poligonom malih sportova, a uprava kluba je posebno ponosna na prostorije teretane i saune, koje u Bosni i Hercegovini nemaju čak ni klubovi koji se takmiče u mnogo višim ligama. Sve u svemu, fudbaleri Jedinstva 1952 iz Vučkovaca imaju odlične uslove za treniranje i razvijanje svojih sportskih vještina. Iz uprave kluba ističu da je kompletna infrastruktura kluba napravljena donacijama i radom mještana Vučkovaca i stanovnika koji se trenutno nalaze u dijaspori, a veliku pomoć pružaju im i politički i privredni subjekti sa područja grada Gradačac. Naš klub je osnovan davne 1952. godine, tada zajedno sa Srnicama Donjim, i poslije se, slijedom prilika odvojilo se i nastupamo pod imenom Jedinstvo sve do 2016. godine, kada se izvršila fuzija sa tada novo osnovanim jedinstvom FK Jedinstvo 1952, i od tada se takmičimo pod tim imenom. Te 2016. godine naš klub je krenuo u potpunu obnovu što se tiče infrastrukture, te tako sada smo na nivou da imamo na našem stadionu našu teretanu, našu saunu, potpuno obnovljenu ogradu, zaštitnu ogradu iza golova, fasadu na našoj svlačionici, imamo urađene i reflektore, 50% natkrivenih imamo tribina već natkrivenih, a što se tiče samih reflektora, u ovoj godini smo njih uradili zajedno sa našim mještanima, našom dijasporom i našim sponzorima, te smo prije nekoliko dana i odigrali prvu utakmicu pod reflektorima, što je za naše selo i mjesnu zajednicu historijski trenutak. Što se tiče daljih planova na infrastrukturi, u planu smo natkrivanje preostalog dijela tribina na našem stadionu, te sanaciju ograde na poligonu malih sportova. I tako da iz dana u dan uvijek idemo i napredujemo da modernizujemo naš stadion i tako. Što se tiče sami takmičarski i sportskih uspjeha, od 1995. godine pa na ovamo, nekoliko puta naš klub se takmičio u prvoj i drugoj ligi Tuzlanskog kantona. Klub smo koji ima najviše osvojenih kup takmičenja u gradu Gradačac i najviše finala. Što se tiče trenutno,
Nastupamo od 2020. godine u prvoj ligi Nogometnog saveza TK, te smo prošle godine završili na četvrtom mjestu. Evo, ponovo sad imamo jednu, da tako kažem, jaku ekipu, pa cilj nam je da se zadržimo u trenutnu toj prvoj ligi Nogometnog saveza TK, pa i da budemo stabilan, jeli, prvoligaš, pa u budućnosti nekad, ako se ukaže prilika, i za drugoj ligu federacije. Klubu se od te 2016. godine počeli su dolaziti ljudi, neki su tu, neki nisu, ali svi su tu došli u klub čisto da pomognu klubu. Bez trunke interesa nekog, nego znači svim srcem da pomognemo klubu, naravno i svojih džepova i sve, i onda uz to sve naši mještani, naša dijaspora, sponzori prepoznali su taj rad, iskrenu ljubav prema klubu, tako da naravno, mi bez naših mještana i naravno naših navijača mi ne bi mogli ništa ovo raditi. I tako da jedni s drugima, evo, iz dana u dan klub sve više i više napreduje i nadamo se da će tako i ostati i u budućnosti. Senaj Ćeskinović Nado je, jeli, nastupao prije rata, jeli, za naš klub, i nažalost u tom prokletnom ratu, jeli, izgubio je život, i od tada, poslije rata, jeli, ovaj stadion nosi ime, njegovo ime, jeli, taj stadion. Škola fudbala Jedinstvo 1952 Vučkovci osnovana je 2005. godine i za 16 godina postojanja zabilježila je impresivne rezultate na turnirima i takmičenjima širom Bosne i Hercegovine, ali i zemalja iz regiona. Prema riječima trenera, riječ je o najstarijoj školi fudbala na području naše države. Mnogobrojni mališani, raspoređeni prema starosnim kategorijama, imaju priliku da pokažu svoj fudbalski talenat te da se radom sa iskusnim trenerima razviju u prave fudbalere koji će u budućnosti moći profesionalno da se bave ovim sportom. Iako je fudbal tradicionalno muška igra, pored dječaka u školi fudbala Jedinstvo 1952 Vučkovci treniraju i djevojčice, koje su sasvim ravnopravne i koje nerijetko oduševljavaju gledaoce svojim talentom i sposobnostima. Škola fudbala Jedinstvo 1952 Vučkovci trenutno broji 40 članova, čiji razvoj i treninge nadziru dva trenera, Denis Lalić i Emrullah Taletović. Ova škola fudbala je osnovana davne 2005. godine, tačnije 15.7., a osnivač je Fačić Admir, zvani Brljo. Brljo je stvorio generacije i generacije, ali jedna od najuspješnijih generacija je generacija 2000-2001. godište, gdje sada imamo jednog Azura Aljkanovića, koji je mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine i trenutno brani boje Radnika iz Bijeljine, znači premijer ligaša Bosne i Hercegovine, također Amar Mehić iz te generacije, koji je član fudbalskog kluba Željezničar Sarajevo, jedan Tarik Krštić koji je super talenat, koji je trenutno u NK Zvijezdi, Amer Softić isto također, Gradina Srebrnik i tako dalje. Znači, to je jedna od najuspješnijih generacija ove škole fudbala, i Brljo je nažalost 2019. godine se odlučio na odlazak u inostranstvo, tako da smo mi nastavili sa njegovim radom. Ja i moj kolega Taletović Emrullah smo preuzeli školu, znači, kao treneri ispred fudbalskog kluba Jedinstvo 1952 Vučkovci. Škola broji 48 članova, generacije 2010 do generacije 2015. godište. Krenuli smo sa 16 članova, znači popili smo se na broj 48 članova, i naša trenutno najuspješnija generacija 2012. godište, koja je osvojila nekoliko turnira ove godine, zauzela nekoliko drugih, trećih mjesta. Potrebno je pomenuti treće mjesto pri organizaciji škole fudbala Eurogol, BAP Eurogol, gdje smo zauzeli treće mjesto koje nas vodi na međunarodni turnir u Sarajevu, koji će se održati sredinom avgusta, i gdje će nastupati ekipe poput Sarajeva, Partizana, Porta, Olimpik Marselja. Nadamo se da će Olimpik Marseille doći, Porto, sve zavisi od ove pandemije i svega toga.
Što se tiče samih uslova za treniranje, uslovi su nam odlični, imamo odličan teren, odličnu infrastrukturu, imamo podršku, jako dobru podršku fudbalskog kluba, uprave, imamo podršku naravno svih roditelja, podršku ljudi koji su u inostranstvu. Stvarno ljudi nam šalju sve potrebno za naš rad i tu dolaze i rezultati. Naravno, trudit ćemo se da i dalje generacije prave lijepe uspjehe, kao što je to generacija 2012. godište. Sama organizacija turnira spada pod trenere škole fudbala, fudbalski klub Jedinstvo 1952 Vučkovci. Glavni sponzor ovog turnira je grad Gradačac, koji svake godine podržava ovaj turnir, i ovo je 16. po redu turnir, što govori da je ova škola jedna od najstarijih škola sigurno u Bosni i Hercegovini. Pomenut ću nešto što sam zaboravio, da je na prvom turniru 2005. godine nastupalo samo 8 ekipa, većinom 100 ekipe poput fudbalskog kluba Sloboda, NK Zvijezda, Gradačac, OFK Gradina, Srebrnik, gdje nije bio škole fudbala, nego to su omladinski pogoni koji su nastupali na ovoj školi, što govori da je ovo jedna najstarija možda škola u Bosni i Hercegovini, mogu slobodno reći tako. Što se tiče same organizacije turnira, ovo je 16. po redu memorialni turnir. Ćeskinoj se najnado, na kome zauzeo učešće 43 ekipe. Turnir se održava 3 dana, to je petak, subota, nedjelja. U petak smo imali kategoriju 2009. godište, 2011. godište, subota je bilo 2010. 2012. godište, a nedjelja, evo današnji dan, gdje nastupaju kategorije 2008. godište i 2013. godište. Stvarno u organizaciji turnira se trudimo prije svega da sve to prođe fair, korektno i sportski, kako od strane ekipa, trenera, publike, odnosno roditelja, da ne bude nikakvih problema. Što se tiče naravno suđenje se trudimo stvarno zaista da bude fair, korektno, sportski, kako bi pobijedili najbolji i otišli sasvim zadovoljni sa ovog turnira. Jer ovo su djeca, ipak ovo je turnir više namjenski prijateljstva nego nekog toliko, ali i sportskog nadmetanja. Naravno, svako želi da osvoji naravno prvo, drugo, treće mjesto ili neku medalju na ovome turniru. Ja bih se da zahvalim svima, znači posebno ljudima, ovim ljudima koji nas podržavaju, i roditelji, rekao sam, ljudi iz inostranstva, ljudi iz ovog mjesta, iz kluba, svi i također medijima kao što ste vi koji ste došli da ovdje ispratite za nas događaj. Što se tiče samih članova u našoj školi fudbala, znači pored muške djece imamo naravno i djevojčice. Djevojčice nastupaju i one imaju pravo igrati naravno sa dječacima, i imaju pravo da budu 2 godine starije, znači o kojoj se kategoriji radi. I ja sam zadovoljan, pogotovo u generaciji 2012. gdje imamo 3 djevojčice, gdje su 2 djevojčice, znači standardni članovi našeg tima. Znači, što dovoljno govori da ovo područje ima zainteresovanost za ženski fudbal. Što se tiče toga, u narednom periodu planiramo, znači kad sve to dođe na svoje, da formiramo pred pionire, kadete, a možda čak i jednu žensku selekciju, kao neku žensku ekipu ispred kluba. To sve u budućnosti, koje godine to da bude, ja vam tačno ne mogu reći. Ali smo u planu da sve to razvijemo, da krenemo tim nekim putem. 30. i 31. jula te 1. avgusta ove godine u organizaciji škole fudbala Jedinstvo 1952 Vučkovci održan je tradicionalni 16. po redu turnir Senahir Ćeskinović Nado. Na turniru je učestvovalo preko 40 ekipa, a raspored je napravljen prema starosnim uzrastima. Prvog dana turnira igrali su mališani koji su rođeni 2009. i 2011. godine. Nakon velike borbe i impresivnih fudbalskih vještina, prvo mjesto u kategoriji 2009 zauzela je ekipa Zvijezde iz Gradašca. Drugo mjesto osvojila je ekipa Mladost iz Tinje, a treće mjesto ekipa Bosna iz Kalesije. U kategoriji 2011 prvo mjesto osvojila je ekipa škola nogometa Perfekt Srebrenik. Drugu poziciju zauzeli su mališani iz škole fudbala Jedinstvo Odžak, a treću ekipa Mladost iz Tinje.
Drugog dana turnira igrali su mališani iz kategorija 2010 i 2012. Prvo mjesto u kategoriji 2010 osvojila je ekipa Zvijezda Gradačac. Drugo mjesto pripalo je ekipi Gradina iz Srebrenika, a treće ekipi škole fudbala Jedinstvo 1952 Vučkovci. U kategoriji 2012 prvo mjesto osvojili su mališani iz škole fudbala Jedinstvo 1952 Vučkovci. Drugo mjesto pripalo je ekipi Lion iz Brčkog, a treće ekipi Gradina iz Srebrenika. Treći i posljednji dan turnira igrane su utakmice mališana rođenih 2008. i 2013. godine. U kategoriji 2008 prve dvije pozicije zauzeli su ekipe škole nogometa Perfekt iz Srebrenika, a treću poziciju osvojila je ekipa Gradine iz Srebrenika. U kategoriji 2013 prvo mjesto osvojila je ekipa škole fudbala Jedinstvo 1952 Vučkovci, drugo mjesto osvojila je ekipa Mladostinja, a treće je škola fudbala Špionica. Za pobjedničke ekipe obezbijeđeni su pehari i medalje, a također je u svakoj kategoriji proglašeni najbolji igrač, strijelac te najbolji golman. Organizacija turnira je zaista bila na visokom nivou, podloga za igru bila je idealna, a mališani su imali odlične uslove da pokažu svoj talenat i sposobnosti. Već smo dugogodišnji učesnici ovog memorijalnog turnira. Drago nam je se odazvati na ovakve turnire jer stvarno imamo sve uslove za igru. Organizacija turnira, kao što vidite, je dosta dobra i vrijeme nas je poslužilo tako da imamo idealne uslove za igru. Drago mi je da imamo za prijatelje naše susjede jer blizu smo jedni drugih i sigurno da ćemo učestvovati narednih godina. Organizatori turnira moraju povesti računa o samoj organizaciji turnira što se tiče učesnika. Učesnici moraju da imaju prostor i mjesto gdje će da budu između utakmica. Izuzetno je teško učestvovati na turniru ako nije dobra organizacija, znači posebno na temperaturama koje prelaze 35 stepeni. Zato zamolio bih sve organizatore turnira koji rade sa djecom da povedu više računa vezano o ovim stvarima. Evo ovdje smo na 16. memorijalnom turniru u Vučkovcima gdje se naša škola i moja škola, znači ujedno sam ja i trener ove škole, odazivamo 6. godinu pošto nam je ovdje prelijepo i lijepi su uslovi da djeca igraju i zahvaljujemo se domaćinu na ovako lijepoj organizaciji i mi ćemo se uvijek odazvati ovom njihovom turniru jer to su i naši veliki sportski prijatelji koji uzajamno dolazimo jedni drugima, igramo prijateljske utakmice, djeca se druže i napravili smo jednu lijepu saradnju sa ovom školom ovdje i ovim klubom. Mi tradicionalno dolazimo u Vučkovce već dugi niz godina, imamo odličnu saradnju sa školom fudbala Jedinstvo. Redovno i oni dolaze na naš Bull skup kao i mi ovdje na njihov memorialni. Turnir je veoma kvalitetan, ima mnogo ekipa, dosta mladih talenata, pokazuju svoje vrijednosti i potvrđuju ono što već znamo godinama da ovo podneblje je bogato fudbalskim talentima i sigurno je da dosta ovih klinaca će u budućnosti igrati u, ne samo u Premier Ligi Bosne i Hercegovine nego i širom Europe. Mi se trudimo da raznim sadržajima, ne samo kroz sport, odnosno fudbal, nego i druge vidove aktivnosti, omogućimo djeci da se razvijaju ne samo znači sportski nego i na druge načine, da ih odvojimo od interneta, od svih tih današnjih pošasti koje su nažalost prisutne i koje stvaraju probleme svima nama. Znači to su problemi koji su poznati i znači pokušavamo na razne načine da djecu odvojimo, da im ponudimo adekvatne sadržaje, da ih jednostavno usmjerimo ka sportu, da im pružimo mogućnost da putuju, da se druže sa ostalom djecom, da upoznaju neke nove sredine, nove tradicije i narode naravno. Upoznajemo ih sa svim tim važnostima, toleranciji, fair play u sportu, da jednostavno kada pobjede ne ponesu se, ali i u porazu da se ne ponize. Znači, to je ono što njih čeka u životu. Pobjede i porazi su sastavni dio života svakog čovjeka.
Naš omladinski pogon od 2011. 2012. broji oko 60 učesnika. Znači, uvijek smo bili smo prošle godine, prošle sedmice Utini 16 ekipa, bili smo drugi, prvi, sad smo ovdje opet drugi, prvi bili i nadam se da će nastaviti se ta to je atrakcija kad imaš 63 djece. A ja sam tu sa djecom počita Božji dan i volim i navijam za njih i osvajamo dobre medalje i rezultate. Ja sam Edad Musić i sviđam se ovo mjesto, volim igrati fudbala i to je to. U Gradini? U Gradini. Ja se zovem Demir Duranović, ovdje mi se jako puno sviđa, volim igrati fudbal, imamo 4 boda ovdje. Idemo u finale, osvojićemo prvo mjesto. Posebno raduje činjenica da su na turniru učestvovale ekipe iz cijele Bosne i Hercegovine, da je sve proteklo u najboljem redu i da su djeca uživala kako u igri, tako i u druženju i sklapanju novih prijateljstava.